Samo 4 dana posle osvajanje trofeja u Kupu Srbije, odbojkaše Novog Pazara očekuje početak doigravanja za prvaka države. Do šampionske titule potrebno je dobiti 3 play-off serije, a prvi rival sutra od 18 sati u dvorani Pendik bit će ekipa Niša. Sjajni libero Novopazarac Elvir Zuković veruje da će se njegova ekipa oporaviti od teških utakmica sa Crvenom zvezdom i Vojvodinom u triumfalnoj završnici najmasovnijeg takmičenja i da će uspeti da pobedi Niš u prvom meču četvrtfinala superligaškog play-offa. Ove godine smo prvi put pobedili Niš u Superligi. Niš je mnogo nezgodna ekipa sa dosta iskusnih igrača. Kod njih su uvek teška gostovanja, mislim da nema mesta za preveliku euforiju posle ovog kupa, predstoji nam dosta težak posao, nadam se da ćemo samo da se oporavimo do četvrtka i do ove prve utakmice i nadam se uz ovu publiku koja nas je nosila i tokom kupa da ćemo uspjeti da dođemo do pobjede. Pazarci su pre 3 dana osvojili prvi trofej u klubskoj istoriji, pobedivši u finalu Kupa Srbije na domaćem terenu ekipu Vojvodine sa 3-0. Prethodno su u polufinalu savladali Crvenu zvezdu rezultatom 3-2. Novi Pazar je u regularnom delu takmičenja u Superligi Srbije zauzeo drugo mesto. Niš je bio sedmi, a četvrtfinalna serija play-offa igraće se na 2 pobede. Nadam se da ćemo u ove 2 utakmice stići do željenog rezultata i da što manje setova dođemo do pobede. Ovo nam je sve bilo uvertira za play-off. Prva utakmica četvrtfinala play-offa između Novog Pazara i Niša na programu je sutra od 18 sati u dvorani Pendik, dok je drugi duel zakazan za 20. mart od 18.30 u Niškom Čairu.